Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede objavila je plan poziva za IPAR 2 program u 2022. godini. Kako se navodi, za meru 1 investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava sa naznakom samo traktori biće otvoren 7. februara sve do 31. marta. Za ovu namenu planirano je 1,3 milijarde dinara. U 2021. bio je sproveden konkurs za mehanizaciju, ali je bila isključena nabavka traktora. Globalne cene hrane blago su pale u decembru jer su se međunarodne kotacije biljnih ulja i šećera znatno povukle sa visokih nivoa, ali to još i nije neka uteha jer je hrana u svetu poskupela prošle godine za više od 28% na godišnjem nivou prema najnovijem izveštaju Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO. Ministarstvo trgovine i telekomunikacija Vlada Republike Srbije raspisalo je dva konkursa za pomoć razvoju turizma u 2022. godini, konkurs za dodelu dotacija namijenjenih za projekte razvoja turizma i konkurs za dodelu subvencije i transfera namijenjenih za projekte razvoja turizma. Pravo na korišćenje sredstava ovog konkursa ima destinacija, menadžment organizacija, privredno društvo, odnosno druga organizacija, institucija čiji je osnivač vlada ili jedinica lokalne samouprave, a koje nije indirektni korisnik budžeta. Očekujemo da u aprilu ili maju dođe do prekretnice na svjetskom tržištu i da cena pšenice počne da se vraća u normalu, a također verujemo da će ove godine u našoj zemlji pšenica izuzetno dobro raditi. Penjena cena trebalo da padne između maja i žetve, rekao je predsjednik Unije pekara Srbije Zoran Pralica. Crnogorsko ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede objavilo je listu država iz kojih je zabranjen uvoz i tranzit pošiljki živih domaćih i divljih svinja, njihovog mesa i proizvoda u cilju sprečavanja svinjske kuge. Kako se navodi u vladinoj odluci za uvoz i tranzit, zabranjen je uvoz svinja iz Srbije, odnosno Pirotskog, Zaječarskog, Borskog, Braničevskog i Podunavskog okruga, kao iz Severne Makedonije. Međunarodni sajam voćarstva, povrtarstva i vinogradarstva Agro Belgrade održat će se na Beogradskom sajmu od 27. do 29. januara. Za navodnjavanje je u 2021. godini ukupno zahvaćeno 92.574.000 kubika vode, što je za 33,9% više nego u prethodnoj godini. Najviše vode se crpelo iz vodotokova, čak 84,3%, dok su preostale količine zahvaćene iz podzemnih voda, jezera, akumulacija i vodovodne mreže, objavio je Republički zavod za statistiku. Cene proizvođača proizvoda poljoprivrede i ribarstva u novembru 2021. godine u odnosu na isti mjesec 2020. povećane su za 30,5%, objavio je Republički zavod za statistiku. Posmatrano po glavnim grupama proizvoda u odnosu na isti mjesec prethodne godine, najveći uticaj na rast cena zabeležen je u grupama povrće 55,4%, žita 40%, industrijsko bilje 37,5%.